الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. بوشتوانا براتشو سيانينه سستره، U prošli ponedeljak 6. februara u ranim jutarnjim časovima jugoistočne dijelove Turske i pogranične dijelove Sirije pogodila je serija jakih zemljotresa. Veliki broj zemljotresa, među kojima su tri bila jako snažna, izazvali su ogroman broj ljudskih žrtava i velika razaranja u Turskoj i Siriji. Broj mrtvih je u hiljadama, povređeni također. Mnogi ljudi su još zatrpani. Spasilačke ekipe iz Turske i drugih dijelova svijeta još uvijek tragaju za nastradalim i zatrpanim u ruševinama u trci s vremenom da se izbavi što se izbaviti može. Najjači zemljotres 7,8 stepeni Richterove skale dogodio se u jugoistočnoj Turskoj, 34 km zapadno od turskog grada Gaziantep, u kojem živi oko 2 miliona ljudi. Neposredno posle tog razornog zemljotresa uslijedilo je više jakih potresa, od kojih je najjači bio 11 minuta kasnije jačine 6,7 stepeni po Richteru. A onda je opet 9 sati kasnije jako snažan zemljotres jačine 7,6 stepeni po Richteru pogodio region oko 100 km sjevernije od prva dva jaka potresa. Pogođen je region Maraš, u kojem živi više od milion ljudi. Temperature u oblasti katastrofe su oko nule. Prema podacima humanitarnih organizacija, desetine hiljada ljudi je ostalo bez krova nad glavom, i to po hladnom vremenu. Predstojeća snježna oluja mogla bi značajno da pogorša i onako strašnu situaciju u oblastima pogođenim zemljotresima. Mnogi putevi su neprohodni, u pogođenim oblastima Turske također se nalazi milioni izbjeglica iz Sirije. Zemljotres je pogodio i sirijske gradove Idlib, Halep, Hamu, Latakiju i Raku. Mnogo je ljudi izgubilo živote, a hiljade se nalazi pod ruševinama. Zemljotresi su se osjetili i u Ankari i drugim turskim gradovima, ali i u Damasku, Libanonu, Palestini i Egiptu. Poštovana braćo, svjedoci smo stravičnih prizora koje su iza sebe ostavili ovi razorni zemljotresi. Teško nam je i iskreno suosjećamo sa našim bratskim narodom u Turskoj i Siriji. Svi smo uznemireni i psihički utučeni s obzirom na veličinu tragedije i patnje naše braće i sestara. Mnogo je poginulih, ranjenih, zatrpanih. Cijela naselja su sravljena sa zemljom, na hiljade stambenih objekata je srušeno i oštećeno. U ovim trenucima Mubarek petka i džume namaza mi upućujemo dove našem gospodaru da se smiluje poginulim, da ih svrsta među šehide, da se smiluje i pomogne ranjenim, zatrpanim, zarobljenim,
da porodicama nastradali da utjehu, strpljenje i snagu kako bi prebrodili velika iskušenja. Veoma je važno da smo uz našu braću i sestre u Turskoj i Siriji u ovim trenucima, da su naše misli, emocije i dove posvećene njima. Također je važno da svoje fizičke ili materijalne mogućnosti stavimo na raspolaganje kako bismo pomogli našem bratskom narodu u Turskoj i Siriji i tako koliko je to moguće ublažili njihove nevolje i kušnje. Mi ćemo poslije namaza imati Sergiju za pomoć našoj stradaloj braći i sestrama u Turskoj i Siriji. Vjerujem da ćemo pokazati maksimalnu solidarnost jer smo jedan ummet, ummet Islama, ummet koji vjeruje u jednog stvoritelja, slijedi istog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i okreće se istoj kibli. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je opisao divnim opisom riječima: primjer vjernika u njihovoj međusobnoj ljubavi, milosti i suosjećanju je kao primjer jednog tijela. Kada se jedan organ požali na bol, sa njim se solidariše ostatak tijela bdjenjem i groznicom. Odlukom rijaseta islamske zajednice, danas ćemo posle farz namaza, odmah nakon farz namaza, klanjati dženazu namaz u odsutnosti našoj braći i sestrama koji su izgubili život u ovim zemljotresima u Turskoj i Siriji. Zašto se događaju zemljotresi? Šta im je uzrok i povod? Da li su zemljotresi samo prirodni procesi, pojave i zakonitosti, kao što su vulkani, uragani, požari, poplave, snježne oluje, epidemije i slično, na koje ljudi ne mogu utjecati, ili ih ponekad može prouzrokovati ljudski faktor zlonamjernim uplitanjem i djelovanjem? O tome možemo razmišljati, govoriti, pisati, istraživati, pa i nagađati. U kuranskom ajetu u suri Ar-Rum ostavljena je mogućnost za oba scenarija. Uzvišeni kaže: "Vahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un." Pojavio se metež, fesad, i na kopnu i na moru kao posljedica djelovanja ljudskih ruku, da im on da da iskuse kaznu zbog onoga što rade, ne bi li se popravili. Mi čvrsto vjerujemo da se ništa ne događa bez Allahove volje i dopuštenja. Naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ummati ummatun marhuma, lejse alejha azabun fil ahireh, azabuha fid dunya al fitanu wazilzalu wal qatlu." Moj ummet je ummet kome je ukazana Allahova milost. Neće imati kaznu na ahiretu. Njegova patnja je na dunjaluku u vidu fitneluka, zemljotresa i umorstva. Poštovana braćo, ono što svakako trebamo učiniti je da uzmemo pouku iz ovih događaja i da shvatimo koliko je čovjek bespomoćan i krhak pred prirodnim Božijim silama koje u momentu zaustave sve, i život, i nade, i očekivanja, i privređivanje, i putovanje, i provod, i druženja, ostavljajući za sebe tišinu, šok, nevjericu, pustoš i uništenje. One koje je zadesio zemljotres, zadesila je velika kušnja, a Allah najbolje zna svoje robove i zbog čega im je namijenjena određena sudbina, a mi koji trenutno osjećamo bezbjednost i sigurnost, zahvaljujemo Allahu, pa nismo doživjeli sličnu kušnju i razmislimo o Allahovim upozorenjima. Postoje zemljotresi upozorenja prije onog glavnog kijametskog zemljotresa koji će se zasigurno dogoditi. Uzvišeni kaže, citiram u prijevodu: "O ljudi, bojite se svoga gospodara. Zaista će potres, kada smak svijeta nastupi, veliki događaj biti. Na dan
kad ga doživite, svaka dojila će ono što doji zaboraviti, a svaka trudnica će svoj plod pobaciti i ti ćeš vidjeti ljude pijane, a oni neće biti pijani, već će tako izgledati zato što će Allahova kazna strašna biti. Svaki insan na ovaj ili onaj način će okončati svoj život na ovome svijetu. Onako kako mu je određeno, u tačno vrijeme i na tačnoj lokaciji. Važno je da budemo uvijek spremni za taj trenutak poslije kojeg nema povratka, ni popravnog, ni izvinjenja, ni pravdanja. Tada će govoriti samo naša djela, a mi ćemo biti ili sretni uživaoci plodova tih djela ili njihovi nesretni zatočenici. Molim Allaha da naša završnica bude u njegovom zadovoljstvu i milosti. Molim Allaha da se smiluje našoj dragoj braći, nastradaloj braći i sestrama u Turskoj i Siriji, da one koji su život izgubili upiše među šehide, da ranjene, bolesne, ugrožene stavi pod svoju zaštitu, da im daruje brzo oporavak i povratak u normalne životne tokove. Gospodaru, učvrci nas na putu Islama. Amin, ya Rabbel Alamin. Ela inna ahsana al-kelam wa ablaga al-nizam kelamullahi al-melki al-azizi al-allam kema kala tabaraka wa ta'ala fi nadmi al-kelam wa iza quri al-Qur'anu fastami'u lehu wa ansitu la'allakum turhamun.